Roditelji 150 bošnjačke djece iz škole u Vrbanjcima godinama su svoje zahtjeve upućivali na razne adrese. Tražili su da njihova djeca uče nacionalnu grupu predmeta i od Ministarstva prosvjete i kulture, ali i Vlade Republike Srpske te kabineta entitetskog predsjednika Milorada Dodika. Organizovali su proteste, pa čak i potpuni bojkot nastave koji je trajao godinu dana. Za to vrijeme djeca su bila kod kuće, neka su se i vratila na nastavu u osnovnu školu u Vrbanjcima, međutim većina i dalje ostala pri svojim zahtjevima. Prošle godine su se roditelji organizovali i obezbijedili improvizovane prostorije za djecu da nastave da pohađaju nastavu u dogovoru sa osnovnom školom 1. mart iz Jelaha. Tako da su djeca sada na nastavi prema nastavnom planu i programu Zeničko-Dobojskog kantona kao područna škola te osnovne škole iz Jelaha. Djeca su tokom zimskog raspusta položila i predmete kako bi nadoknadili izgubljenu godinu koliko je trajao bojkot nastave u Vrbanjcima. A što se tiče ove tužbe, nije jedina u ovom slučaju. Naime, i škola je tužila roditelje, i to pojedinačno, zbog toga što djecu nisu dovodili na nastavu i što su na taj način, kako su pojasnili, prekršili zakone i Ustav Republike Srpske. Prva presuda prema jednoj od tih tužbi izrečena je prošle sedmice i tada je jedan od tih roditelja proglašen krivim i kažnjen novčanom kaznom od 50 evra.